8:17. Dobro jutro svima vama koji ste se pridružili u ovom poslednjem satu i koji ste evo tek sada sa nama. Mi ovo jutro pričamo i o uspostavljenom sistemu podrške djeci sa smetnjama u razvoju, u kojoj je obezbeđen besplatan boravak u predškolskim ustanovama, o donesenom novom pravilniku za predškolski program za djecu sa smetnjama u razvoju, kao i uspostavi resornih centara u Republici Srpskoj. O svemu tome ćemo u nastavku ovdje u studiju. Pričamo sa Snježanom Stojičić, načelnikom odjeljenja za predškolsko vaspitanje i obrazovanje, dok nam se iz Bijeljine javlja Danica Mojić, prosvjetni savjetnik za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Republičkom pedagoškom zavodu Republike Srpske. Dobro jutro želimo vama, ali evo i Danici u Bijeljini. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Danice, dobro jutro i vama također želimo. Da, evo Snježana, možda da krenemo prvo sa informacijom zapravo kada govorimo o sufinansiranju boravka djece sa smetnjama u razvoju i djece bez roditeljskog staranja u predškolskim ustanovama. Ono je uspostavljeno od septembra 2020. godine i koliko djece je ostvarilo pravo tada? Pa moram prije svega da kažem da je ovo zakonom uspostavljeno pravo. U julu 2020. godine je donesen zakon o izmjenama i dopunama zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju kojim je uspostavljeno novo pravo. Ovim pravom omogućeno je djeci sa smetnjama u razvoju i djeci bez roditeljskog staranja, odnosno omogućeno je sufinansiranje boravka ovoj djeci, ovim dvema kategorijama djece, tako na način da javni fond za dječju zaštitu snosi iznos novčanog učešća roditelja za boravak u predškolskoj ustanovi. U septembru je po prvi put ostvarilo 29 djece, dok je danas, odnosno, izvinjavam se, u martu 2021. godine već oko 60 djece koja ostvaruju ovo pravo. Postepeno se broj djece povećavao, tako da danas imamo znatno veći broj nego što je to bilo u septembru 2020. godine. Da, kada govorimo sada o ovom periodu od početka godine, zapravo o ovoj 2021. godini, koliko djece? Krajem 2020. u decembru je to pravo ostvarivalo 49 djece, dok evo govorimo za mart mjesec imamo podatke da je to 60 djece. Da, gospođo Danica, dobro jutro još jednom i vama želimo. Evo, sada spomenuli smo u samom uvodu i da je donesen novi pravilnik. Što je zapravo definisano novim pravilnikom? Dobro jutro još jednom i hvala na pozivu. Pozdravljam načelnicu odjeljenja za predškolsko vaspitanje i obrazovanje i zaista mi je drago što je pravilnik samo jedno od sistemskih rješenja koje zajednički rade Ministarstvo prosvjete i kulture, Republički pedagoški zavod, naravno uz sugestije predškolskih ustanova. Ovo je u stvari izmjene i dopune pravilnika koji je donesen prije dvije godine i zaista je značajno da se reguliše boravak i način ostvarivanja vaspitno-obrazovnog rada sa djecom sa poteškoćama u razvoju. Pravilnik propisuje koje su obaveze predškolske ustanove i daje neke smjernice od toga da se gradi inkluzivna klima do toga da moramo raditi na destigmatizaciji djece sa smetnjama u razvoju, upoznavanju roditelja kako djece sa smetnjama u razvoju, tako i djece tipičnog razvoja sa svim izazovima sa kojima se nose porodice koje imaju dijete sa poteškoćama u razvoju. I u pravilniku jedna od važnih novina su observacioni timovi koje formira predškolska ustanova i njih sačinjava najmanje tri člana. Čine ga vaspitači i stručni saradnici.
Jedan od realnih problema koga će doći na terenu je to što u predškolskim ustanovama u Republici Srpskoj jako malo imamo stručnih saradnika, tako da ja apelujem na predškolske ustanove da razmisle o što većem angažovanju stručnih saradnika. Isto tako vjerujem da će načelnica govoriti o sjajnoj ideji da se potraži pomoć od resursnih centara koji su formirani, ali je isto tako važno da za djecu koja nemaju rješenje prvostepene komisije o razvrstavanju, observacioni tim nakon observacije koja traje 3 do 6 mjeseci i najduže godinu dana može direktoru predškolske ustanove preporučiti angažovanje saradnika za vaspitača. Ja vjerujem da su vaspitači pred najvećim izazovom upravo zbog toga što nisu sigurni kako raditi sa djecom koja imaju određene smetnje u razvoju, i upravo zato je važno da su pravilnikom ta pitanja definisana. I moram napomenuti da vaspitači nisu stručnjaci za detekciju djece sa smetnjama u razvoju. Međutim, oni mogu alarmirati, primijetiti da postoje određena odstupanja, alarmirati kako roditelje, tako stručnu službu svoje ustanove i doprinijeti tome da dijete zaista dobije adekvatnu pomoć stručnjaka. Gospođa Snježana, također evo da spomenemo za koliki je sam značaj resornih centara za inkluzivno vaspitanje i obrazovanje u Republici Srpskoj i koji su to zapravo resorni centri? Pa ja se opet moram vratiti na zakon o predškolskom, odnosno na izmene i dopune zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, budući da smo prošle godine ostavili mogućnost da se i ovi centri osnuju. Samim zakonom je znači stvorena mogućnost i već od septembra također prošle godine se krenulo u realizaciju tih aktivnosti. S tim u vezi ministar prosvete i kulture je dao saglasnost za rad resursnih centara. Resursni centri se nalaze u školama za djecu sa smetnjama u razvoju. To su 4 škole koje sve se nalaze nekako na području Krajine. Centar za Štitime Banja Luka, Centar za rehabilitaciju slušanja i govora također Banja Luka, Centar Sunce Prijedor i Centar Budućnost Derventa. To su ustanove koje već dugi niz godina se bave pitanjima vaspitanja i obrazovanja djece sa smetnjama u razvoju. Neke su usko specijalizovane, kao što je Budućnost Derventa za djecu sa slabo vidu ili djecu oštećenja vida, dok je Centar za vaspitanje i obrazovanje i rehabilitaciju slušanja i govora usko specijalizovan za rad sa djecom sa smetnjama u govoru i glasu i slušanju. Tako da vidite da se sva ta 4 centra nalaze nekako više na području Krajine, a cilj je da se pruži usluga na području cijele Republike, kako predškolskim ustanovama, tako i osnovnim školama. S tim u vezi, ministarstvo je u tri osnovne škole uspostavilo kancelarije resursnih centara. To su Osnovna škola Vuk Karadžić Trebinje, Osnovna škola Vuk Karadžić Bijeljina i Osnovna škola Istočno Novo Sarajevo, Sveti Sava Istočno Novo Sarajevo. U te tri škole su opremljene kancelarije. Ministarstvo je kroz projekat koji realizuje u saradnji sa UNICEF-om opremio kancelarije i u toku su procedure prijema radnika. Defektolozi znači će biti primljeni u sve 4 ove škole za djecu sa smetnjama u razvoju i započet će se sa aktivnostima. Već su predškolske ustanove i osnovne škole upoznate sa svim ovim aktivnostima i očekujemo da će se ubrzo uspostaviti potpuna saradnja. Moram naglasiti da resursni centri će pružiti pomoć ne samo predškolskim ustanovama i osnovnim školama, već i roditeljima djece, samoj djeci, ali i roditeljima djece, s obzirom da je
potreban veoma ozbiljan rad i sa roditeljima djece. Da, upravo tako. Gospođo Danice, evo sada kada govorimo o novom pravilniku i šta je zapravo sve definisano, između ostalog zaposleni u resornim centrima za inkluzivno vaspitanje i obrazovanje prilikom obavljanja ovih i drugih poslova o svom radu takođe vode evidenciju i evo kako bi što adekvatnije i što bolje zapravo pratili razvoj i učenje djeteta. Naravno, načelnica je već pomenula značaj resursnih centara. Ja kao neko ko je radio više od 20 godina u predškolskoj ustanovi znam da je na terenu izuzetna potreba za takvom podrškom upravo iz razloga nedostatka stručnih saradnika u predškolskim ustanovama. Novim pravilnikom je tačno propisano koja dokumentacija se vodi, na koji način se ona vodi i šta sve observacioni tim radi. Tako da observacioni tim izrađuje pedagoški profil djeteta, ali isto tako za djecu kod kojih su uočene određene smetnje prilikom upisa u predškolsku ustanovu, a nemaju rješenje komisije o razvrstavanju, observacioni tim izrađuje individualizovani vaspitno-obrazovni program po kojem vaspitači rade. Prilikom izrade pedagoškog profila djeteta, ali i prilikom izrade individualizovanog vaspitno-obrazovnog programa, podrška stručne službe iz resursnih centara će biti neprocjenjiva. Ja moram pomenuti, načelnica je sjajno rekla činjenicu da je važno uključiti roditelje i pomoći roditeljima. Prošle godine su objavljena dva priručnika upravo kao podrška vaspitačima i roditeljima. Jedan od njih je program za unapređenje partnerstva sa porodicom. A drugi je upravo program psihosocijalne podrške za roditelje djece sa smetnjama u razvoju. Priručnike možete pronaći na sajtu Ministarstva prosvete i kulture. Meni je zadovoljstvo što sam učestvovala kao jedan od autora i zaista je značajno kako za roditelje djece koje imaju smetnje u razvoju, pošto je u priručniku pomenute su crvene zastavice, znači koji su alarmi kada primijetite određene ponašanje kod svog djeteta, da znate da li je to u skladu sa njegovim uzrastom ili postoje određena odstupanja kako biste mogli potražiti pomoć. Upravo tako i sve to, ali sam pravilnik zapravo je tu kako bi ranjivim kategorijama djece zapravo obezbedio da se uključe u vaspitno-obrazovni proces, ali evo naravno da budu što bolje upoznati sa svim tim informacijama. Da, moram da napomenem. I do sada su djeca sa poteškoćama u razvoju bila uključena u predškolske ustanove. Međutim, svi mi koji smo radili u predškolskim ustanovama malo smo lutali i nismo imali sistemsku podršku. Ovo je zaista sjajno. Kako ja volim da kažem, napali smo problem sa svih strana. Upravo tako. Gospođo Snježana, evo kada se vratimo još na osnivanje resornih centara, kako je to veliki iskorak, ali ono što možda također da se vratimo jeste informacija koju ste evo već donekle ispomenuli i vi, gospođa Danica, da do sada prosto niste imali ravnomjerno raspoređenu tu stručnu pomoć. Tako je, pardon. Stručna pomoć je više bila skoncentrisana u školama za djecu sa smetnjama u razvoju, koje su djelovale na području samo jedne regije. Danica je pomenula da je mali broj stručnih saradnika u predškolskim ustanovama, a naročito defektologa koji su i specijalizovani za rad sa djecom sa smetnjama u razvoju. Tako da resursni centri će upravo uz pomoć njihovih
defektolozi će pomoći predškolskim ustanovama da što adekvatnije detektuju i intervenišu, jer u ranom periodu, u ranom rastu je najbitnije što ranije započeti sa intervencijom i mnogo su veći uspesi ukoliko se što ranije krene sa intervencijom. Kroz projekat koji sam pomenula, koje ministarstvo realizuje u saradnji sa UNICEF-om, ministarstvo će nabaviti i instrumente za procjenu razvoja djeteta, tako da će u predškolskim ustanovama moći da identifikuju djecu koja imaju određene poteškoće već prilikom upisa u predškolsku ustanovu ili kasnije ukoliko se ti problemi pokažu. Da, hvala vam puno na svim ovim informacijama i hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala i vama.